Aliya ibn Ebu Talib, Abdu Menaf ibn Abdul Mutalib ibn Hašif ibn Abdu Menaf Ebul Hasan el-Hašimi, vođa pravovjernih. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam mu je dao nadimak Ebu Turab, vlasnik zemlje, u poznatom događaju između njega i Fatime radijallahu anhuma. Njegova majka je Fatima bint Esed. Primila je islam za života Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i preselila na ahiret. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam joj je klanjao dženazu i sišao u kabur. Većina učenjaka kaže da je Alija bio najmlađe Ebu Talibovo dijete. On je prvi koji je primio islam od ljudi nakon Hatidže radijallahu anha, dok je Ebu Bekr radijallahu anh prvi koji je obznanio primanje islama. Islam je primio sa 13 godina, po najispravnijem mišljenju, i on je prvi koji je klanjao sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wasallam. Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu i svim ostalim bitkama osim pohoda na Tebuk, kada ga je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam ostavio kao namjesnika u Medini i rekao mu: "Ti si kod mene na stepenu Haruna kod Musa, osim što nema poslanika nakon mene." Zastava Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam je često bila u njegovoj ruci. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam ga je oženio sa svojom kćerkom Fatimom radijallahu anha. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao da je on čovjek koji voli Allaha i njegova poslanika i da Allah i njegov poslanik vole njega. Data mu je prisega na hilafet u danu kada je ubijen Osman radijallahu an. Na ahiret je preselio u 40. hidžretskoj godini, u Kufi sa 64 godine svoga života, nakon smrtnih uboda Abdurrahmana ibn Muljima, koji je bio jedan od preostalih Haridžija. Islamski učenjaci se razilaze gdje je ukopan. Allah da bude zadovoljan s njim.